posjeduje dobro utrenirane konje različitih pasmina koji mazi, pazi, čisti. Imam osjećaj da se strip pomalo vraća, pogotovo ovaj strip didaktički. Unutar oka se ugradi bezopasno vještačko intraokularno sočivo kao zamjena za staro prirodno sočivo. Ponavljate za mnom. Kad eflah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Vrlo je čudno. On kaže da poznajete Allaha Dželešanuhu, a da ga ne volite. Danas ćemo inšallah govoriti o naciji Tamuda, to su bili ljudi kojima je Allah Dželešanuhu poslao poslanika Salih alejhi selam. 8000 Muslim men from the small town of Srebrenica in eastern Bosnia. You don't want to live, you know. You don't want to go on with your life without your loved ones. Low levels of science and technology may well have. And the hour is coming without any doubt. Great distances will be traversed in short spans of time.